Druga knjiga o carevima, glava 21. 12 godina beše Manasiji kad poče carovati, i carova 55 godina u Jerusalimu. Materi mu beše ime Efsiva, i činješe što je zlo pred Gospodom po gadnim delima naroda, koje Gospod odagna ispred sinova Izraeljevih. Jer opet načini visine koje beše potro Jezekija, otac njegov, i podiže oltare Valu i načini lug, kao što beše načinio Ahav, car Izraeljev. I klanjaše se svoj vojsci nebeskoj i služaše joj. I načini oltare u domu Gospodnjem, za koje beše rekao Gospod, u Jerusalimu ću namestiti ime svoje. Načini oltare svoj vojsci nebeskoj, u dva trema doma Gospodnjega. I sina svojega provede kroz oganj, i vraćaše i gataše, i uredi one što se dogovaraju s duhovima i vračare, i činjaše vrlo mnogo što je zlo pred Gospodom, gnjeveći ga. I postavi rezan lik šumski koji načini u domu, za koji beše rekao Gospod Davidu i Solomonu sinu njegovu, u ovom domu i u Jerusalimu koji izabrah između svih plemena Izraeljevih, namestit ću ime svoje doveka. I neću više dati da se makne noga sinovima Izraeljevim iz zemlje koju dadoh ocima njihovim, ako samo uzdrže i ustvore sve što sam im zapovedio, i sav zakon koji im je zapovedio moj sluga Mojsije. Ali ne poslušaše, jer ih zavede Manasija, te činiše gore nego narodi koje istrebi Gospod ispred sinova Izraeljevih. A Gospod govoraše preko sluga svojih proroka govoreći, što učini Manasija car Judin ta gadna dela, čineći gore od svega što su činili Amoreji koji pre njega biše, i navede na greh i Judu gadnim bogovima svojim. Zato ovako veli Gospod Bog Izraeljev. Evo ja ću pustiti zlo na Jerusalim i na Judu, da će svakome ko čuje zujati oba uha. Jer ću zategnuti nad Jerusalimom uže samarijsko i merilo doma Ahavova, izbrisat ću Jerusalim kao što se briše zdela. Izbriše se pa se izvrne. I ostavit ću ostatak nasledstva svojega, i daću ih u ruke neprijateljima njihovim, da budu plen i grabež svim neprijateljima svojim. Jer činiše što je zlo predamnom, i gnjeviše me od dana kad iziđoše oci njihovi iz Misira do danas. Još i pravu krv veoma mnogu proli Manasija, tako da napuni Jerusalim od kraja do kraja, osim greha svojega kojim navede Judu na greh da čini što je zlo pred Gospodom. A ostala dela Manasijina i sve što je činio i greh kojim je grešio, nije li to zapisano u dnevniku careva Judinih? I počinu Manasija kod otaca svojih, i bi pogreben u vrtu kod doma svojega u vrtu Ozinu. A na njegovo mesto zacari se Amon, sin njegov. 22 godine imaše Amon kad poče carovati, i carova 2 godine u Jerusalimu. Materi mu beše ime Mesulemeta, kći Arusova iz Joteve. On činješe što je zlo pred Gospodom, kao što je činio Manasija, otac njegov. I hođaše svim putem kojim je hodio otac njegov. I služaše gadnim bogovima kojima je služio otac njegov i klanjaše im se. I ostavi Gospoda Boga otaca svojih, i ne hodi putem Gospodnjim. A sluge Amonove pobuniše se nanj, i ubiše cara u dvoru njegovu. A narod zemaljski pobi sve koji se bijahu pobunili na cara Amona, i zacari narod zemaljski na njegovo mesto Josiju, sina njegova. A ostala dela Amonova što je činio, nisu li zapisana u dnevniku careva Judinih? I pogreboše ga u njegovu grobu u vrtu Ozinu. I Josija, sin njegov, bi car na njegovo mesto.